14:11. Evo neka kišica stiže nam u grad. Možda je ne bude, a možda je i bude. Ako budeš zločista, doći ćeš u ovu kuću ovdje, gdje si čuo. Treba napraviti za vas. Za koga, za? Šta ima toga, a? Pa ima. Ima svega. Crveno je crveno, sad će biti žuto, poslije žutog zeleno. Jesi čula da je ova zgrada gdje je disko prodana? Kupla je jedna firma iz Šibenika, tu će se praviti hotel. Navodno radovi počinju u 5. mjesecu. Da. Ovdje nekdo stoji onako. Da. Danas je riba. Ribica. Ribica se danas jede. Lijepi pozdrav.